Sramotno, smeta im i mrtav Miha, užasni komentari Hrvata upućeni velikoj fudbalskoj legendi. Siniša Mihajlović nas je nažalost napustio u 54. godini života, posle teške borbe sa leukemijom. Čitav fudbalski svet se oprostio od legendarnog Mihe. Brojni poznavaoci fudbalske igre uputili su saučešće porodici preminulog Mihajlovića, ali su se također oprostili od velikana fudbala i preko društvenih mreža. Međutim, na istim tim mrežama su se mogli naći pogrdni, neprimerni komentari upućeni Mihajloviću, a reč je o hrvatskim portalima. Sram ih bilo.